Sud i tužilaštvo Bosne i Hercegovine izgubili su vjerodostojnost i više su političke nego pravne institucije, ocijenjeno je na konferenciji o pravosuđu koji je organizovao pokret Pozitivna Srpska. U Bosni i Hercegovini prisutna je neujednačena sudska praksa, što je posljedica organizacije pravosuđa, ali i nekvalitetnih propisa, konstatovano je na konferenciji. Pravosuđe Bosne i Hercegovine je potrebno redefinisati. Situacija je mnogo složenija od svođenja problema samo na sud i tužilaštvo BiH, kaže ministar pravde Republike Srpske Anton Kasipović, ističući da su problematični zakoni oni koji su nametnuli visoki predstavnici u BiH. Pravosudni sistem u Bosni i Hercegovini je izveden iz nametnutih odluka, nametnutih zakona, na kojim poslije imamo pokušaj kalemljenja nekih rješenja, evo tako da kažem, demokratskim metodama. To je u suštini neprirodno. U Bosni i Hercegovini je primjetno nezadovoljstvo sveukupnom strukturom i organizacijom u pravosuđu koja ruši osnovne pravne norme, intervencijom visokog predstavnika i formiranjem suda i tužilaštva na nivou BiH, čime je uvedeno pravno nasilje kao praksa, ocijenio je predsjednik Republike Srpske. Vidimo potpunu zloupotrebu tužilaštva Bosne i Hercegovine i njegovu političku motivisanost rad. Ono je isključivo vezano za politički utjecaj bošnjačkog korpusa i da i jednog dijela međunarodne zajednice. Predsjednik Pozitivne Srpske Aleksandar Sajić kadrovska pitanja vidi kao jedan od najvećih problema pravosuđa, ističući da kadrovska politika mora da bude pooštrena. Pravosuđe na nivou Bosne i Hercegovine je u velikoj mjeri opterećeno politikom. I to je ono što smatram da moramo da izbacimo iz pravosuđa ako želimo da ono bude ono onako kako treba da bude. Strukturalni dijalog kao pokušaj rješavanja problema u pravosuđu nije donio očekivane rezultate. Ipak je ocjenjeno da treba da bude nastavljen, ali sa profilisanim temama i sagovornicima.